tu prvo kola roda juniorske lige Srbije u košarci. U ovoj utakmici snage će odmeriti domaća ekipa košarkaškog kluba Partizan i gostujuća ekipa košarkaškog kluba Smederevo 1953. Gostujuća ekipi je ovo debitanska sezona, tako kažemo. Nijedna mlađa selekcija košarkaškog kluba Smederevo do sad nije igrala ovaj tip takmičenja. Prvi napad za ekipu Partizana. Igru postavlja sa brojem 5 Popović. Promašio je šut za 3 poena Jovanović, ali ofanzivni skok ponovo Popović. Ponovo lopta kod Popovića sa 8 metara, promašio se ponovo ofanzivni skok i 2 poena za Stojanovića posle ofanzivnog skoka. Za ekipu Smedereva trenutno napad postavlja kapiten Nikolić. Ponovo lopta kod Nikolića, pik. Faul posle pika. Biće lopta ispod koša. Lopta kod Radenkovića. Ponovo kapitan Nikolić za 3 poena, promašuje ofanzivni skok, posle ofanzivnog skoka poentira Milutinović. Nisu ga dobro zagradili igrači Partizana. Napad postavlja Popović. Akcija za izgubljena lopta. Izgubljena lopta za košarkaše Partizana. Nov napad za ekipu Smedereva. Napad ponovo postavlja kapiten Nikolić. Akcija za Radenkovića. Ponovo Nikolić. Pik mu dolazi Milutinović. Faul u napadu Milutinovića pri postavljanju bloka. Prva izgubljena lopta za ekipu Smedereva. Ovog puta za Partizan Dronjak postavlja napad. Igra se akcija za Popovića, očigledno. Igra pik, šut i da li će biti ofanzivni skok? Ništa, defanzivni skok, dobro gradi i hvata ovaj skok Milutinović. Ali potom gube loptu igrači Smedereva. Naime, kapiten Nikolić je izgubio ovu loptu. Popović izvodi loptu. Traži se Dronjak, ništa. Hoće li se Stojanović otvoriti? Hoće, Popović. Dronjak, opet Stojanović. Stojanović, polu korak, promašuje. Da li će biti ofanzivni skok Stojanovića? Ništa od faula. Još jedan promašuje, još jedan ofanzivni skok. Na igrača Partizana. Dobio loptu na 3 poena i šutira. I pogađa Vukčević, kapiten. Ponovo Nikolić postavlja napad, pik, nije prošao pik Radenković iz ugla i pogađa Radenković, prva trojka za ekipu Smedereva. Trenutno je 5-5. Opet lopta za Popovića, postavlja pik sa Stojanovićem. Ništa, ušao je u gužvu i na svu sreću dosuđen je faul Radenkoviću, čini mi se. U juniorskoj konkurenciji Partizan je prošle sezone imao odličnu sezonu. Bar što se tiče domaće lige i turnira koju je usvojio Adidas Next Generation. U ABA ligi nisu odigrali tako dobro, to jest nisu došli do finalnog turnira. Imali su 2 pobede i 3 poraza. A sada Jovanović pogađa uz faul. Dobar prodor Jovanovića. Ovo leto je bio na pripremama sa prvim timom Partizana.
Da, Partizan je prošle sezone u juniorskoj konkurenciji imao u domaćoj ligi 16 pobjeda i samo 3 poraza. Time je bio zaslužio drugo mesto, ali nažalost liga je bila prekinuta zbog virusa korone. Igraju akciju igrači Smedereva. Lep prodor, promašuje ofanzivni skok. Još jedan promašaj. Hvata ovo kapiten Vukčević. Partizan će nam postaviti napad za malo izgubljena lopta. Agresivna odbrana kod Popovića je lopta. Lep, nažalost, promašaj. Promašio je ovo Stojanović. Vuče kapitan Nikolić kontru. I on gubi ovu loptu. Kapitan Vukčević. Lep pas, ali promašaj. I popravlja ovo Vukčević. Popravlja promašaj svog saigrača Dronjka. Nikolić postavlja napad. Radenković. Sa brojem 4 Milovanović. Pa sa brojem 9 Kucinar, Dušan. Radenković. Čeka se pik, ne, čeka se kapitan Nikolić. Trojka sa 8 metara kapitena Nikolića. Popović u prodoru. Traži Stojanovića, našao ga je. Stojanović nažalost ovo promašuje. Smederevo će imati nov napad, brzo se igra u tranziciji. Lep pas promašuje Radenković. Spašava ovu loptu iz auta Jovanović. I sada će on postaviti napad. Dronjak, igra 1 na 1. Lopta za kapitena Vukčevića. Nova trojka, druga trojka za kapitena Vukčevića. I Partizan vodi 13-8. Nikolić postavlja novi napad. Lopta je kod Milovanovića. Milovanović u prodoru. Pogađa težak šut Milovanović. I smanjuje razliku domaće ekipe. Dronjak za Jovanovića. Jovanović traži pik. Iz pika šutira za 3 poena. Promašuje. Ništa od ofanzivnog skoka. Skida to Nikolić. Sada on postavlja napad. Kreće u prodor i fauliran je od strane Popovića. Biće lopta sa strane. Iz igre izlazi Jovanović. Ući će za građanin, kako mi se čini. Ne, moja greška, Milenković. Nikolić, opet je lopta kod Nikolića. Kapiten kreira kompletnu igru ekipe Smedereva. Sjajna odbrana Popovića, zatvorio je Nikolića u potpunosti u prodoru i imaće dva slobodna bacanja. Milovanović krenuo u prodor, prošao je svog čuvara i zaslužio je dva slobodna bacanja. Promašao je prvo slobodno bacanje. Inače, dobar deo ekipe Smedereva, juniorske ekipe, igra i za seniore. I oni su do sada imali već dve utakmice u prvoj ligi Zapada, čini mi se. To je druga liga Zapada. I, nažalost, doživjeli dva poraza na njihovu žalost, ali imaju očigledno već dve utakmice u rukama, da tako kažemo. Čeka se kapiten, ne, Dronjak. Lep šut za 3 poena, nažalost, promašuje ovo. Borio se Vukčević za loptu i izborio novi napad za Partizan. Promašio je ovo Jovanović. Ponovo se on traži, ipak kapitan Vukčević. Promašio je ovo defanzivni skok Milutinovića. I kapitan Nikolić postavlja napad. Loš pas. Lako je presekao ovo Milenković, Popović vuče na drugu stranu, promašuje ovu kontru coast to coast, na druge strane isto to pokušava da uradi, kakva blokada sada, pokušao ovo da izvuče Milovanović, ipak blokirao ga je Milenković i na kraju završio Milutinović, nov napad Partizana, Jovanović, Popović, daleka trojka promašuje, Radenković ovo skida,
Da li je ukrao loptu? Nažalost nije. Pokušao je Popović ovo da ukrade i... Trener Smedereva Mijatović traži timeout. Nastavlja se utakmica. Napad će postaviti Milovanović. Kucinar. Nikolić. S Milutinovićem pik. Milovanović. Stiže lopta do Milutinovića. Čudan šut levom rukom, ali pogađa ovo Milutinović. I prvi put na meču gosti vode. 15-13. Popović postavlja napad. Čeka se Dronjak. Vukčević, jako lepo je Milenković našao za građanina i ovaj postiže svoje prve poene. Ponovo Nikolić postavlja napad. Kucinar, on igra pik i faul, novi faul Popovića. Pri prodoru Kucinara. Očekuje Kucinar Milovanovića. I lopta će biti... Izvešće loptu ispod koša igrači Smedereva. Izlazi Popović, a prvi put na ovom meču ulazi, čini mi se, Petrović. Akcija iz auta. Milovanović. Radenković. Lep, jako lep pik, ali dobro je odbranio ovo Milenković i nov napad će imati ekipa Partizana Dronjak. Traži se dole Vukčević s poludistance, pogađa ovo Milenković sa poludistance. Nov napad postavit će ekipa Smedereva, Milovanović. Traži se ponovo pik sa Milutinovićem. Van balans je bio kada je uputio ovaj šut i promašuje, skida ovu loptu Milenković i nov napad postavlja Petrović na prodor, promašuje, da li će biti opozivna skoka, ipak ništa. Milenković se borio, ali lopta će biti za ekipu Smedereva. Jako brzo se igra, mnogo igre u tranziciji. Retko ko je do sada odigrao neki postavljeni napad, uglavnom to radi ekipa Smedereva. Preko Nikolića i preko pika sa Milutinovićem, što se ponovo čini, i Radenković iz ugla promašuje. Ofanzivni skok za ekipu Smedera. Milutinović skida i ponovo će igrati sa Nikolićem. Nikolić u prodoru, da li će biti faul? Ništa. Da li će biti ofanzivni skok? Ipak ništa. Milenković skida ovu loptu, daje Petrović i Petrović vuče. Novi napad Partizana. Traži se kapitan Vukčević. Jako lepo našao saigrača Dronjka i Dronjak ovo lako realizuje. Sada Partizan vodi 19-15.
Vidimo šta će sada postaviti ekipa Smedereva. Opet se čeka Milutinović za taj pik. Milovanović. Loš faul Milenkovića. Bez potrebe na 8 metara od koša. Dvostruka izmena i u Smederevu i u Partizanu. Izlaze Dronjak i Milenković, a ulaze Vuković i s brojem 11 Tomić, prvi put na terenu. Ekipi Smedereva su ušli Dević sa brojem 14. Promašuje ovo prvo bacanje Milovanović. I s brojem 13 čini mi se da je ušao Ristić. Milovanović ni drugo nije realizovao. Lako ovo skida Vuković i napad će pokušati da postavi Petrović. Pik sa Vukovićem, Petrović. Lopta kod Tomića. Seko ovo igrači Smedereva. Novu ukradena lopta za njih. Radenković. Lopta je kod Milovanovića. Pokušao da odradi pik, ponovo van balansa, promašuje i skida ovo lako Vuković, kontra Petrović. Dobar pas, ali promašuje ovo za Građanin i Petrović posle opanjivog skoka ponovo postavlja napad za Partizan. Čeka se Tomić. Petrović, daleka trojka Petrovića. Odbrana je bila fokusirana da odbrani Tomića, za kojeg je građena akcija. Petrović je tu iskoristio i dao trojku. Milovanović, daleka trojka i ništa od toga. Kraj prve četvrtine, 22-15 za domaću ekipu Partizana. Počinje druga četvrtina, napad za Smederevo. Ponovo će napad da postavi kapitan Nikolić. Radenković. Opet se čeka Nikolić, radi se akcija za njega. Sa Devićem pik, jako dobra odbrana Petrovića. Dobro odbranu i Tomić igra. Prati Radenkovića. Sad je malo ispao iz odbrane, ali vraća se Tomić u odbranu. Skok, šut Radenkovića, promašuje, da li će biti opazni skok, ipak ne. Skida ovo Tahmaz uz par faulova. Biće lopta sa strane. I Petrović će postaviti ovaj napad. Za Građanin. Lopte Tahmazu ispala iz ruku. Nova izgubljena lopta za košarkaša Partizana. U prvoj četvrtini smo videli velike oscilacije. Na momente je Partizan igrao lepo, na momente ekipa Smedereva. Nadamo se da će ekipa Partizana biti konstantni u drugoj četvrtini. Ponovo taj pik. Daleka trojka Kucinara i pogađa. Čuvar nije izašao dovoljno visoko i Kucinar je to kaznio. Traži se za Građanin, pa se traži dole Tahmaz. Tahmaz leđima. Nalazi Tomića. Tomić do kraja. Faul, imaće dva bacanja. Možda je trebao da šutne ovo Tomić, ali eto, iznudio je dva slobodna bacanja. Promašuje prvo Tomić. I drugo promašuje, ali Tahmaz skače i hvata ovu loptu. Novi opazni skok. Ovo sad postavlja Petrović, novi napad. Ide do kraja Petrović, nije realizovao. Izvanredan koš Vukovića iz odbojke.
nov napad za ekipu Smedereva, Nikolić, Nikolić, da li... ponovo trojka, ponovo Nikolić. Loše brane pik igrači Partizana, Petrović postavlja novi napad. Za Građanin, pa ponovo Petrović, pik sa Vukovićem. Lako je prošao Petrović, nije ovo realizovao, da li će Vuković skinuti, ipak neće. Radenković, defanzivni skok i napred vuče Kucinar. Dušan, Nikolić, Radenković, pik sa Devićem. Lopta ponovo kod Nikolića, traži se opet pik sa Devićem. Daleka trojka, promašuje ovo, da li će biti ofanzivni skok, ipak ne. Na kraju sa poda kupi ovu loptu Vuković, kontra za Partizan, Tomić. Promašuje ovo Tomić, borio se za Građanin i trojka. Trojka Takmaza. Jako lepo se za ovu loptu izborio za Građanin. Ali na drugoj strani novi napad Smedereva. Da li je moguće? Još jedna trojka Kucinara. Ponovo loša odbrana. Ponovo se loše brani pik. Tahmaz, Tomić, Petrović. Petrović čeka pik sa Vukovićem. Slobodio se na drugoj strani za Građanin. Prodor, floater, ne pogađa, opazni skok jedan, pa drugi. Ipak mu se skida ovo loptu Dević. Nikolić vuče kontru. Radenković iz kornera, promašuje sve. I ipak defanzivni skok Tahmaza i novi napad postavlja Petrović za Partizan. Čeka pik sa Tahmazom. Preuzimanje. Tahmaz ostaje sam. Na polu distanci promašuje. I ofanzivni skok Nikolića. Za malo da napravi korake. Nisu trebali da ga diraju igrači Partizana. I Smederevo će sad imati loptu sa strane. Uz faul Tahmaza, čini mi se. Izašli su Vuković i Tomić izlazi, ulaze Jovanović i Stojanović. Trojkama se održava u životu, da tako kažemo, Smederevo. Krenuo ih je šut jednostavno u drugoj četvrtini. I Nikolića i Kucinara. Nikolić ponovo pik. Traži se Kucinar. Jovanović igra dobru odbranu. Pokušao je da prodre ovde Ristić. Ipak Tahmaz je napravio faul. I ponovo lopta sa strane. Dobro odmara Stojanovića i Petrovića takođe. Ponovo se čeka pik. Dević možda je ovde napravio i faul u napadu. Kretao se u bloku. Skok, šut Nikolića, nije ovo uspeo da realizuje, ali ofanzivni skok Devića, koji lako pogađa ovaj zicer. Timeout traži trener ekipa Partizana Lazić. Vodstvo Partizana je samo jedan poen, 27-26.
Nastavlja se utakmica. Igrači Smedereva su praktično ušli u seriju. I sa par dobrih poena stigli ovo vođstvo Partizana. Novi napad igrača Partizana. Tahmas do kraja promašuje. Da li će biti ovaj skok? Ne. Nema ofenzivnog skoka. Lopta je kod Nikolića. Nikolić vuče napad. Ipak staje. Kucinar postavlja ovaj napad. Igraće se za... Ponovo je kod Nikolića lopta. Kucinar. Prodor. Čini mi se da su ovo bili koraci. Tako je i sudija pokazuje korake. Dobra odbrana igrača Partizana. I napad će da postavi Petrović. Traži dole loptu Jovanović. Ništa od toga, izlači se. Kucinar je preuzeo. Tahmaz, jako lep pas Tahmaza. Nažalost, promašuje ovo Stojanović. Ofanzivni skok za građanina. Jovanović za Petrovića koji promašuje. Za malo još jedan ofanzivni skok. I Nikolić vuče ovaj nov napad. Dobar blok Devića. Flouter Nikolića i Nikolić pogađa ovo. Izbacio je za građanina na neki način iz ritma i prošao ga pa flouterom poentirao. Petrović, lep prodor, kakva promena ritma, obišao je Nikolića i imat ćeš jedno slobodno bacanje. Kratko je trajalo ovo vođstvo igrača Smedereva. Dva igrača izlaze, Ristić i Dević. Ulaze ponovo startni centar Milutinović. I sa brojem 4 Milovanović. Dodatno slobodno bacanje za za Petrovića. Pogađa ovo Petrović. Ponovo napad za ekipu Smedereva. Postavlja kapiten Nikolić, trenutno najefikasniji igrač gostujuće ekipe. Milovanović u prodoru, flouter, promašuje, defanzivni skok. Lepo je ovo pokrenuo Jovanović, čini mi se Petrović. Izbijena lopta, nije bio faul. Jovanović je lepo pokrenuo ovu kontru, ali očigledno samo izbijena lopta. Izvešće ovu loptu ispod koša Petrović. Kapiten. Vučević. Bore se ovde za loptu. Ukrao je ovu loptu Nikolić. Milovanović vuče ovu kontru. 3-2. Coast to coast do kraja. Promašuje. I defanzivni skok za građanina. Jovanović vuče kontru. Petrović. Promena ritma. Traži Jovanovića u korneru. Pogađa. Pogađa. Gazio je liniju za 2 poena, ali pogađa Jovanović. Potrebni su njegovi poeni ekipi Partizana. Nikolić ponovo ostaje sam na liniji za 3 poena. Na svu sreću ovaj put promašuje ponovo, loša odbrana pika. Petrović, Jovanović, pogađa Jovanović na 3 poena i automatski timeout traži Mijatović. 35-28 za domaću ekipu. Nastavlja se utakmica, Nikolić postavlja napad. Sa brzih 5 poena Jovanovića, Partizan se odlepio na 7 poena prednosti. Akcija, Kucinar, preuzimaju. Milovanović. Ne uspeva da realizuje ovo Jovanović. Ušao je u gužvu. Na svu sreću Vukčević je skinuo ovu loptu. I bit će napad za Partizan. Petrović postavlja napad. Krstić je prvi put na terenu za ekipu Partizana. Jovanović.
furiozan, furiozan prodor i kako zakucavanje, stavio je na poster Milovanovića. Jovanović, neverovatno zakucavanje. Novi njegovi poeni, vezao je 7 poena za minut igre. Možda i manje. Nikolić, floater preko Vukčevića i ovo ponovo pogađa Nikolić. Niko ne može da ga čuva u ekipi Partizana kako sada stvari stoje. Vukčević, skupila odbrana Smedereva, promašuje Vukčević, ali faul čini mi se Radenkovića. I bit će lopta ispod koša za ekipu Partizana. Izlaz je Petrović. Brzo skupljaju igrači Smedereva, ali se jako slabo posle vraćaju na svoje igrače. Ovde su sad uspeli da odbrane Jovanovića. Ide mu ukradu loptu. Nikolić postavlja napad. Čuvaće ga sad Jovanović. Da li će ga ispratiti? Jako lako se kreće kroz odbranu Partizana, ali promašuje ovog puta. Jovanović ovo skida. Petrović do kraja. Na drugi obruč promašuje. Skinuo je ovo Krstić i njegovi prvi poeni na današnjem meču. Lako prolazi Nikolić kroz odbranu Partizana. Uspeva pikom da napravi prednost i za sada to niko nije čuvao. Radenković, čeka se Milovanović. Ponovo pik sa Milutinovićem. Preuzimaju Vukčević, kapitan Juzo Milovanovića, step back Milovanovića. Neverovatan koš je pogodio sada Milovanović. Malo i sreće, Vukčević u kontranapadu i neverovatan pas Petrovića, lepo ga je našao. Lepa kretnja Vukčevića i novi poeni za Partizan i za kapitena. Nikolić, ponovo pik, napravio je prednost, skupili su igrači Partizana. Kucinar, a divna blokada Jovanovića. Kod Nikolića lopta s 9 metara, promašuje, skida ovo Krstić. Traži se Petrović. Petrović zastao je, pa divna promena ritma i onda je protutnjelo kroz reket za nova 2 poena Petrović i za 43-32, još 30 sekundi do kraja prvog poluvremena. Nikolić, Milutinović je bio ostvario poziciju, Nikolić mu nije dodao. Nikolić do kraja floater, promašuje sve Nikolić ovog puta. Tahmaz traži Petrovića. Divan alley-up za Jovanovića i novi poeni za Jovanovića. Još 5 sekundi do kraja, Nikolić, tutno je ovo, nije bilo faula i promašio je. Jovanović mu se izvinjava. 45-32 na poluvremenu za ekipu Partizana. Počinje drugo poluvreme utakmice prvog kola Roda juniorske lige Srbije u košarci. Domaća ekipa Partizana je ovih 13 poena prednosti stvorila u posljednja 3 minuta drugog poluvremena neverovatnim nastupom Jovanovića i Petrovića. Krstić sada postavlja napad, traži se Jovanović za 3 poena. Odličan pas. Odličan pas za Milenkovića koji ovo lako realizuje. Izvanredno igra Jovanović negde od sredine druge četvrtine. Čeka se Milutinović, ponovo Nikolić. Nikolić do kraja. Ponovo faul Popovića. Guranje i imaće 2 slobodna bacanja Nikolić. Sad ću vidjeti ko je ovo lična treća, čini mi se, Popovića. Pogađa Nikolić prvo slobodno bacanje. Bez mnogo respekta igraju juniori Smedereva. Iako prvi put nastupaju u ovoj ligi sa ovakvom konkurencijom, snažno su ušli u ovaj duel sa Partizanom. Čeka se ponovo Jovanović. Jovanović, skupljaju igrači Smedereva. Popović, kakav pas, mislim da je bio sa Vukčevića, ali do lopte je došao Krstić, posle opazivnog skoka, još jedan opazivni skok Vukčevića, nije bilo faula,
dva promašaja, dva opazivna skoka, ali ništa od poena. Milovanović, ovo je ono što može da naškodi Partizanu. Sporo vraćanje u odbranu i sporo postavljanje iste. I lako je sad Nikolić našao Milovanovića koji je poentirao. Jovanović, ponovo lopta za Popovića, sa Milenkovićem pik, Popović na drugi obruč i polaže ovu koš Popović. Jedni i drugi jako slabo brane pik. Uglavnom se preuzima, što druga ekipa to naravno lako iskoristi. Nikolić, pogledajte, evo, pogledajte sad. I faul Milenkovića, previše agresivan bio u ovom momentu. Ponovo su preuzeli, Milutinović je ostao sam dole sa Popovićem. Imao je mis meč, ali eto, Smederevo na svu sreću to nije iskoristilo. Lopta za Nikolića. Ponovo šut. Sad promašuje Popović. Kakva varka Popovića, to jest kakva finta, i polaže ovo pored Nikolića u koš. Milovanović postavlja novi napad s Milutinovićem pik. Vidite, ponovo ga je lako našao. Na svu sreću je ovo, na neki, da tako kažemo, Milenković faulirao. Ali eto, ponovo jako lako prolazi ovaj pik. Jako lako Milovanović nalazi Milutinovića. Izlazi iz igre Milenković, ulazi Vuković. Da, lopta je ispod koša, nisu, još nije ekipa Partizana ispunila bonus. Traži se Milovanović, lopta ipak za Radenkovića. Nikolić ponovo pik. Ponovo ista stvar, jako lako se odigrava ovaj pik. Centralni pik, jako lako Nikolić dolazi do koša, Vuković ne uspeva da ga isprati. To je problem preuzimanja. Krstić, umalo koraci, ispada lopta Popoviću, ponovo Krstić i Jovanović. Traži pik s Vukovićem, Vuković, Popović. Nažalost, nije na vreme izbacio loptu Popović, istekao je napad. Dugo su se vrteli igrači Partizana na levoj strani terena i na kraju nisu uspeli da poentiraju. Nikolić postavlja novu akciju igrača Smedereva, Radenković. Da, ponovo se on traži, Popović igra izvanrednu odbranu, jako agresivan Vukčević. Uspeva da odbrani ovaj napad Radenkovića, gde stoji prodor. Greška Vukovića i na svu sreću promašuje ovo. Pa da, promašuje Milutinović i posle blokada visokog Vukovića, najvišeg na terenu, Popović ostavljen je sam na trojci. Nažalost, promašuje, ništa od opaznog skoka. Milovanović skida ovu loptu i vuče napad. Lopta za kapitena Nikolića. ...13 poena prednosti, faul u napadu Milutinovića. Udar je loše postavljen blok, pri bloku je udario Popovića i srušio ga na pod i napravio faul. Kapiten izvodi loptu i Popović postavlja napad. Traži se Krstić, potom se traži Jovanović. Čuva ga Kucinar, Jovanović, dva igrača na njemu, Krstić iz kretnje, promašuje Vuković, opazeni skok, krade mu loptu Nikolić. Vuku kontru, Milovanović, ponovo sam na liniji za tri poena, ponovo pogađa Milovanović. Brzo otvaraju kontru igrači Smedereva, igrači Partizana se jako sporo vraćaju u odbranu i to je rezultiralo novom trojkom Milovanovića. Popović postavlja napad, čeka pik sa Vukovićem, ponovo taj centralni pik. Lepo je video Vukčevića, Vukčević je napravio prednost. Popović nije stigao do lopte, Radenković. Predivno, čekuje Radenković da izađe na njega Popović. Potom dodao Milovanoviću, Milovanović lako poentira. I smanjuje se ova prednost Partizana na 8 razlike, 51-43. Novi timeout trenera Partizana, Lazića.
Nastavlja se utakmica posle timeouta trenera Lazića i Popović postavlja napad. Čeka se ponovo Jovanović. Jovanović loš pas ovde Popovića, otežao je poziciju Jovanoviću i Kucinar pravi faul. Lopta sa strane. Jovanović, Popović, Tahmaz za Dronjka, Popović, još dve sekunde, daleka trojka promašuje ovo, Redenković je pokušao ovo da skine, ali napad za Partizan, izbacio loptu out. Divno. Divno ubacivanje iz auta Popovića za Tahmaza. Laki poeni. Nisu ispratili dobro u odbrani ovu akciju Partizana igrači Smedereva. Nikolić, Radenković iz ugla promašuje. Defanzivni skok Jovanovića. Nije bilo faula. Samo izbijena lopta i novi napad za Partizan. 53-43. Popović postavlja napad. Popović dva bloka. Tražio je Vukčevića, ali nije ga našao. Ispala je ova lopta, to je pogodila Vukčevića i završila u autu. Ponovo isto, dobija blok Nikolić, pa potom prolazi Popovića po desnoj strani. Šut sa distance, to je praktično iz reketa, skoro i lako poentira. Ide do kraja, čini mi se Dronjak nije poentirao, nije bilo ni faula, novi napad za Smederevo. Nikolić ponovo preuzimaju. Ne li bi se Nikolić da šutne ponovo ovu trojku i pogađa. Samo 5 poena prednosti. Ponovo loše preuzimanje. I ništa od odbranjenog napada ekipe Smedereva. Partizan postavlja Popović, igra sa Tahmazom. Centralni pik, lopta za Vukčevića. Jovanović za 3 poena promašuje. Tahmaz, opazni skok. Ponovo Jovanović, sad iz ugla. To jest, sad pod ugom od 45 stepeni pogađa ovo. Nova njegova trojka. Dugo igrači Partizana nisu postigli poen, jedno 2-3 minuta. Nikolić ponovo, centralni pik sa Milutinovićem, lako prolazi Popovića, floater, pogađa Nikolić. Sigurno najefikasniji pojedinac na današnjoj utakmici. Tahmaz, Popović na Nikolića. Bio je faul, čini mi se, Milutinovića. Jeste, imaće dva slobodna bacanja Popović. Ne pogađa prvo bacanje Popović. Slabo izvode danas slobodno bacanje igrači Partizana. Uglavnom svaki igrač koji izvodio bio je polovičan. Popović ovo daje, izlazi, a umesto njega ulazi Petrović. Nije zadovoljan Popović. Verovatno svojom odbranom. Presim preko celog terena igrača Partizana, možda će to uroditi plodom. Petrović čuva Nikolića. Neverovatno je brz Nikolić, dobre promene ritma ima. I očigledno veliku košarkašku inteligenciju. Ponovo centralni pick and roll, prati ga Petrović, nije uspeo da ga prođe Nikolić.
ni sad ne uspeva. Kakav šut. Promašuje Vuče Jovanović. Uf. Bio je ovo faul, nije bila samo blokada. Milovanović je pokupio u vazduhu Petrovića. Dobro je da se niko nije povredio. Dva slobodna bacanja za Petrovića. Lepo je Jovanović povukao u kontru, našao Petrovića, ali eto, nažalost, Milovanović je napravio faul. I Popović poene traži sa linije za slobodna bacanja. Prvo je pogodio. I drugo pogađa Petrović. 59-50 za domaću ekipu. Kucinar u prodoru. Duplu blokade dobio Kucinar. Lopta za Nikolića. Nikolić, kakav šut sa 9 metara, promašuje o tablu. Skida ovo Dronjak, ali krade Kucinar. I polaže u koš, nije stigao da ga izblokira Dronjak. Laki poeni za košarkaše Smedereva. Jako odbranu igraju sad košarkaši iz Smedereva. Jovanović iz ugla promašuje sve. Tahma skida. Šta je sada sudio? Sudija. Čini se neki problemi sa satom. Da li istekao napad ili... Ući će Ristić. Izašao je Kucinar. Dobri njegovih par minuta. Da, samo 4 poena prednosti za Partizan. 59-55. Smederevo na momente stvarno igra odličnu košarku. Tahmaz za 3 poena. Pogađa Efe Tahmaz. Bitna 3 poena za ekipu Partizana, ali bitno je i da odbrane ovaj napad. Pogodila je lopta u nogu Tahmaza. Biće lopta sa strane. Izbio je Tahmaz loptu, ali samo u aut. Minut i 12 sekundi do kraja. Ponovo prepravljaju rezultat na semaforu, sada je 62-52. Nikolić, step back, trojka, promašuje. Skinuo je ovo Tahmaz, vuče Jovanović. Petrović kroz odbranu nije uspeo, ni Dronjak ne uspeva, lopta stiže do Petrovića. Imaju, pa ne baš čitav napad, još 6, 5 sekundi. Našao je Dronjka u uglu. Dronjak sa zvukom sirene pogađa trojku. I eto, 13 razlike za Partizan. Timeout je tražio trener Mijatović.
Nastavlja se utakmica, Nikolić postavlja napad, još 35 sekundi do kraja treće deonice. Ponovo se traži kapitan Nikolić, krade ovu loptu Dronjak, lopta za Petrovića, za 3 poena, promašuje opazeni skok, takma za, čini mi se, Petrović postavlja napad, neće baš biti do kraja ove četvrtine. Dronjak, još 5 sekundi, Petrović, pik sa Vukčevićem, faul, očigledno na zemlji. Ekipa nije u bonusu ili jeste? Jeste, ekipa Smedereva u bonusu, bit će 2 slobodna bacanja. 5 sekundi do kraja. Pogađa Petrović, jedini konstantan sa linije slobodnih bacanja večeras u sastavu Partizana. Pogađa i drugo. 67-52, 15 poena prednosti, čini mi se najveća prednost za Partizan. Neverovatno! Šuta je na koš Nikolić i uspeo je da uhvati ovu loptu Ristić ispod koša i na drugi obruč iz alejapa položi u koš. Brzi i laki poeni na kraju treće četvrtine za ekipu Smedereva, 67-54. Nastavlja se utakmica, to jest počinje poslednja deonica utakmice između Partizana i Smedereva. Nikolić je pozvao akciju. Milovanović, Dević, Radenković za Nikolića. Pogubili su se u odbrani igrači Partizana. Na svu sreću nije to kaznio odmah Nikolić, ali opazeni skok. Lopta za Milovanovića, daleka trojka, promašuje. Defanzivni skok Krstića, ali bacio je loptu out. Tražio je Takmaza i lopta će biti za ekipu Smedereva. Nova izgubljena lopta za ekipu Partizana. Radenković. Ponovo se traži Nikolić. Sve počinje i završava se s njim u ekipi Smedereva. Step back Nikolića, nije ovo pogodio, Petrović je ispao malo u odbrani. Upravo Petrović postavlja novi napad. Nije se ovde libio da šutne Dronjak, ali promašio je. Radenković vuče napad. Radenković sam je na trojici, niko ne izlazi, na svu sreću promašuje. I faul, čini se, Devića. I bit će novi napad za Partizan. Ponovo loša komunikacija u odbrani. Vraćaju se sad dovoljno brzo, da tako kažemo, ali i u lošoj komunikaciji igrači ostaju sami. Evo sad i ekipa Smedereva loše komunicira. I sudija je sad, čini mi se, faul u napadu. Da, sudija je odsvirao faul u napadu. Nisam siguran koliko je ovo ispravna odluka, ali dobro, ekipa Smedereva će imati novi napad. Kostići igrači očigledno moraju da brišu parket. Sad i sudije uzima džoger da obriše parket. Interesantno, sada i domaći igrači uzimaju da obrišu parket džogerom. Interesantna situacija.
u hali vizura. Čini se da su dobro obrisali parket. Čini se da je sudija dosudio timeout da bi se sredio parket. Da ne bi došlo do neke povrede. Nov napad za ekipu Smedereva, Milovanović postavlja, Radenković. Traži se ponovo kapitan Nikolić. Ponovo faul napadu pri poslednjem bloka, ovog puta faul Devića. Pomerao se u bloku i napravio faul. Puno grešaka i na jednoj i na drugoj strani. Napad će postaviti Krstić. Čeka se Petrović, Petrović, pik, divno. Pik sa takmazom i na kraju je protutnjao do koša omaleni Petrović i poentirao. Milovanović, proklizuje Milovanović, Radenković. Čeka Devića u piku. Prošao je Radenković, visoko na tablu, promašuje. Skida takmaz, lopta je za Dronjka. Stigla lopta do Krstića, ali on je da bi je spasio i baca pravo u ruke igračima Smedereva. Sada Nikolić greši i tu uspeva da ukrade loptu Dronjak. Eto sad loš pas takmaza, na svu sreću dirao je igrač Smedereva loptu i biće nov napad za ekipu Partizana, dvostruka izmena, ulaze Milutinović i Kucinar u igru za Smederevo. Kapiten Vukčević. Tahmaz do kraja, ne uspeva, Vukčević opazivni skok na drugi obruč i pogađa kapiten Vukčević. Novi poen za njega. 71-54, raste prednost igrača Partizana, bolje igraju u napadu, u odbrani dugo nisu dobili poen. I kako sam to rekao, naravno Kucinar me demantovo, novi poen iza njega, ponovo trojka, ponovo iz ugla, 71-57. Petrović, kakva promena ritma, blokira ga Kucinar, nažalost na kraju, ali nevjerojatna promena ritma i nevjerojatan prodor, Milovanović. Ponovo u tranziciji dobija loptu. Nikolić. Centralni pik sa Milutinovićem. Nije te ovo da šuta Kucinar. Čeka se ponovo Nikolić. Nikolić promena ritma. Ma neverovatno kako igra ovaj dečko danas. Izbacio je kapitena Vukčevića. I poentirao za 71-59. Održava svoju ekipu u životu. Čeka se Petrović da postavi napad. Čeka se pik Petrović do kraja. Jako lako je prošao Radenkovića i položio loptu u koš za
73-59. Petrović, da li će dobro sad odigrati odbranu nad Nikolićem. Kucinar traži Milutinović, dole loptu da igra protiv Vukčevića. Jači je, lako ga je u zidu, ali promašuje. I vuče napred Dronjak, lopta za Petrovića. Da li će stići? Nažalost neće. Milovanović, Radenković u kontri Lakovo polaže na dodavanje Milovanovića. Dvostruka izmena, ulaze Jovanović i čini mi se Milenković, a izaći će Krstić i Krstić i Dronjak. Pardon, ušao je za Građanin. Ponovo domaći igrači moraju da prebrišu sada drugu stranu, na drugoj strani terena, a ponovo u reketu isti problem, neko je pao. Postavlja Popović napad, lopta je bila kod Jovanovića, Tahmaz, ništa od njegove trojke, pokušao ovo da skine za Građanin, ali lopta za ekipu Smedereva, 5,5 minuta do kraja, 12 poena prednosti za ekipu Partizana. Nikolić postavlja ponovo napad za ekipu Smedereva. Jako lako obilazi igrače Partizana, ni Popović ne može da ga čuva, Petrović je možda malo više uspeha imao. Kako lopta za Radenkovića, dobra promena ritma, pokušao ovo da iznese, nije uspeo Radenković, najniži pod košem uspeva da skine, ali na kraju Tahmaz skida ovu loptu, lopta za Jovanovića, čiste mu stranu, Popović trojka, ništa od toga. Čini mi se da je Milovanović napravio faul pri skoku. Tako da će imati novih 14 sekundi domaći igrači. Sad ulazi Milenković, čini mi se. Da, Vukčević izlazi, a ulazi ovog puta Milenković. Lopta za Milenkovića. Izbio mu je Radenković. Popović, lako prolazi Radenkovića, pa jako se lepo bio ovde aktivirao Tahmaz, ali je promašio, pa opazivni skok Milenkovića koji promašuje, pa defanzivni skok Kucinara, ali na kraju faul nad Nikolićem. I dalje 12 poena prednosti. Konsolidovao je odbranu u ovoj četvrtini Partizan. Koliko je u trećoj četvrtini bio ranjiv, toliko je ta odbrana popravljena u poslednjoj deonici. S tim da je napad možda postao manje efikasan. Više se energije troši na odbranu, naravno Milovanović. Centralni pik, da li će izgubiti ovu loptu, do nje na kraju dolazi Kucinar i lopta na kraju završava kod Nikolića, kapitena. Dobra promena ritma, Milovanović sam u uglu. Kažnjavo Milovanović što ostaje sam. I na ponovo 73-64. Ponovo mora da se očisti parket, ponovo je klizavo.
ponovo je tu lošu komunikaciju odbrani kaznio Milovanović sa trojkom iz ugla. To se ekipi Partizana dešava tokom celog meča. Postavlja napad Popović. Jovanović, ponovo Popović. A, ostvario je prednost lako Popović. Na drugi obruč i polaže ovo. Divan prodor Popovića. Niko nije izašao da ga spreči u ovom prodoru. Milovanović, Kucinar. Pa ponovo Nikolić. Pik sa Milutinovićem. Ništa od toga. Nikolić. Divan. Šut sa distance Nikolića praktično je nepogrešiv. Brz napad Partizana. Popović, Jovanović. Traži pik. Jovanović za malo da ukrade ovu loptu. Popović. Još 5 sekundi. Lopta je kod Tahmaza. Šut za 3 poena promašuje sve Tahmaz. Nažalost, promašuje i Milenković i na kraju se snalazi igrači Smedereva i oni će imati novi napad. Samo 9 poena prednosti. U jednom trenutku, ja mislim, bilo i 16. 3 minuta do kraja. Milovanović. Loš pas Milovanovića, za malo da ukrade ovu loptu Tahmaz. Neverovatno je kako igrači Smedera bez bilo kakvog straha igraju. Sa dosta kratkom rotacijom. Nova trojka Nikolića, 75-69. I to je nateralo trenera Lazića na novi timeout. Neverovatno igra ovaj momak. Nastavlja se utakmica posle ovog time-outa. Neverovatno je kako ovaj mladi Nikolić igra. Sigurno najefikasniji pojedinac na današnjem susretu. Nov napad za Partizan, postavit će ga Petrović. Mora ekipa Partizana mnogo bolje da igra odbranu. Jako lako Nikolić ostaje sam. Petrović. Traži se Jovanović, pa se opet traži Petrović. Potrebni su poeni Jovanovića Partizanu, ali trenutno ih nema. Tahmaz. Ne pogađa ovo Tahmaz. Ovo je mogu biti faul. Nije sviran faul. Pao je u aut sa ovom loptu Milenković posle očiglednog faula, ali lopta je za igrače Smedereva. 2,5 minuta do kraja. 6 razlike. Očekujemo dobru odbranu domaćih igrača.
Pik sa Milutinovićem. Jovanović čuva Milovanovića. Ponovo dva pika za redom. Milovanović na prodor. Promašuje. Milenković uspeo ovo da doda. Petrović. Osam sekundi, neverovatno odbrana Nikolića. Imaće novi napad ekipa Smedereva. Mnogo izgubljenih i mnogo ukradenih lopti na današnjim susretu. Pa ne, neverovatno šta je sad uradio igrač Smedereva. Ukrao je jako lako loptu Petrović i položio je u koš 77-69. Mnogo bitni poeni Petrovića, bitno ukradena lopta. Nikolić ponovo lako kroz odbranu. Ponovo lako, neverovatno kako postiže poene 77-71, minut i po do kraja. Jovanović dobija loptu, kuci na rig agresivnu odbranu. Biće ovo uzbudljiva završnica. Tahmas krade ovo Nikolić. Nije stigao Tahmas, 77-73, Nikolić je ukrao i loptu. Igra odbranu, igra napad, ovaj dečko igra sve. Čeka se akcija košarkaša Partizana. Samo 4 poena prednosti. Vukčević čeka da uđe u igru. Divna kretnja Petrovića. Uspeo da iznese ovo do kraja i imaće i dodatno slobodno bacanje. 79-73. Bune se igrači Smedereva, ali sudija je dosudio faul. Izašao je Tahmaz, ušao Vukčević. Sve izvesnija pobeda Partizana. Iako je ovo tek prva utakmica u ovoj konkurenciji igračima Smedereva, dobro su se pokazali danas, odigrali su jednu jaku utakmicu. Dobro su napadački raspoloženi, pogotovo kapitan Nikolić i svakoj ekipi će biti velika prepreka u novoj sezoni. Promašuje Milovanović, ponovo skida Milutinović. Šire za Nikolića. Jako dobro odbranu sada igra ovde Milenković, Milutinović. Čekali su Kucinara, nije uspeo da realizuje ovo, isteko je napad, dobra odbrana igrača Partizana, 80-73, 39 sekundi do kraja. Timeout je zatražio trener Lazić. Nastaviće se sad utakmica posle ovog timeouta. Nov napad za ekipu Partizana. Presim preko celog terena će igrati Smederevo. Možemo reći da su tokom cele utakmice igrali jednu jako čvrstu odbranu sa puno faulova. Vukčević zakucava kapiten ovo, 82-73, pokušali su presingom, Partizan je to lako razbio. Milovanović promašuje, skida Jovanović ovu loptu i
sve izvesnija pobeda Partizana. Pokušao Milovanović da izblokira ovde Milenkovića, ali napravio je faul. Imaće Milenković dva slobodna bacanja. Brzo je Partizan otvorio ovu kontru. I možemo reći da su ovu utakmicu igrači Partizana dobili na iskustvo. Stabilniji su bili u određenim momentima. Lakše su dolazili do poena kada je to bilo najpotrebnije i odneće pobedu u prvom kolu Roda juniorske lige Srbije. Što je naravno bitno da bi, nadamo se, ponovili uspeh od prošle sezone ili čak uradili i više. Poslednji napad u ovoj utakmici imaće ekipa Smederevo, 83-73. Nikolić će izdriblati ovu loptu. Divno su odigrali ovu utakmicu jedna i druga ekipa. Jako efikasno Smederevo, još efikasniji Partizan. I to je to što se tiče ovog susreta. Poštovani gledalci, ostanite uz TV Partizan.